a maska koja će prikazivati da li neko ima visoku temperaturu jedan je od pet istraživačkih projekata kojem je Ministarstvo nauke dodijelilo grant. Kakve su to maske, na koji način će se proizvoditi, kada će se naći na našem tržištu, neka su od pitanja za naše goste, a sa nama je rukovoditeljka ovog projekta Milena Đukanović sa Elektrotehničkog fakulteta. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. I direktor Naučno-istraživačkog centra Velibor Bošković, Naučno-tehnološkog parka, pardon, Velibor Bošković. Dobro jutro vama i dobrodošli. Dobro jutro. Dakle, dobili ste grant od 38.500 eura. Da li već sad znate kako ćete napraviti dizajn te maske, od kojeg materijala će biti i slično? Naravno, to je sve zapisano u samom planu projekta. Projekat će trajati pola godine, dakle pola godine ćemo intenzivno raditi na tim istraživanjima. Fokusirat ćemo se na filamente koji su senzitivni na promjenu temperature. Dakle, taj dio maske će pokazivati da li osoba ima visoku temperaturu. I šta su filamenti, evo da nam pojasnite? Filamenti su dakle materijali koje koristimo prilikom 3D štampe. I drugi dio istraživanja će biti fokusiran na karakteristike upravo tih filamenata, tačnije PLA filamenta. To je filament koji se najviše koristi prilikom 3D štampe, a radit ćemo na uštedi materijala. One će dakle izgledati kao ove sad maske koje nosimo, ili tako? Pa mi ćemo da napravimo i neki specijalni dizajn maske, tako da kada postavimo taj dizajn softverski online, da bude open access, da bude moguće ga download u bilo kom dijelu svijeta, želimo da se potrudimo da bude vidljivo da je iz Crne Gore. Kao što su recimo viziri koji su se štampali širom svijeta, zna se da su od češke firme Prusa. Na šta sad trenutno ćete potrošiti ovaj novac? Da li vam je potrebna neka dodatna oprema? Šta je? Pa najveći dio budžeta će svakako ići na opremu koja će se dalje koristiti u naučno-istraživačkom radu na Elektrotehničkom fakultetu. Mi smo upravo kroz jedan već projekat koji je podržan od strane Ministarstva nauke dobili jedan 3D štampač, da kažemo, jednostavnijih karakteristika i već smo dosta radili sa tim 3D štampačom. Organizovali smo izložbu studentskih radova studenata, dakle, druge godine Elektrotehničkog fakulteta, ali sada ćemo imati znatno bolju opremu, 3D skener, 3D štampač sa dvije glave, lasersku mašinu za rezanje, termovizijsku kameru i to će nam sve dobro doći prilikom nekih novih ideja za nove projekte. I kako će se proizvoditi ove maske, na koji način će se distribuirati, hoće li biti dostupne svima? Plan je da prvo sarađujemo sa našim partnerom na projektu, a to je Klinički centar Crne Gore, i da sa medicinskim osobljem vidimo kako to njima koristi, a zatim ćemo postaviti online da bude dostupno svima koji imaju 3D štampače. Naravno, napravit ćemo izvjesnu količinu koja je, da kažemo, zadovoljavajuća za potrebe Crne Gore. Kakvu ulogu samo ovome ima Naučno-tehnološki centar? Pa, Naučno-tehnološki park je zvaničan partner na ovom projektu Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta Crne Gore i naša uloga je bila da zajedničkim naporima i znanjem, iskustvom koje smo stekli u ovo vrijeme pandemije, kada smo koordinirali kompletnu 3D štampu zaštitne opreme za Crnu Goru, pokušamo da unaprijedimo na jedan način i da kreiramo neke novi proizvode koji do sada nisu bili dostupni našem tržištu. Zapravo, to je jedna od ključnih uloga Naučno-tehnološkog parka, da pokušava naučna istraživanja da poveže sa privredom i sa korišćenjem u praksi, i mi ćemo i dalje u budućnosti podržavati ovakve i slične projekte u partnerskom odnosu sa kolegama iz naučno-istraživačke zajednice, raditi na kreiranju nekih novih rješenja za neka nova vremena i nove probleme. I mislim da je uloga Naučno-tehnološkog parka u ovom projektu izuzetno važna, jer smo mi zajednički sa koleginicom Milenom Đukanović radili na pisanju cijelog ovog projekta i radit ćemo zajednički na kompletnoj implementaciji. Napomenut ću samo da je Naučno-tehnološki park u koordinaciji sa, to je skoordinirao jedan veliki broj 3D štampara, mi ih zovemo 3D štampara, zapravo naših kolega koji posjeduju 3D štampača, radi se o jednom velikom broju kompanija, institucije u Crnoj Gori, kojih je bilo preko 20, koordinirali rad preko 45 3D štampača i do sada smo isporučili preko 12.000
zaštitnih vizira i radili smo isto tako određene testne modele zaštitnih maski i rezervnih dijelova za respiratore za koje srećom nije bilo potrebe u ovom prethodnom periodu. Da. Upravo to vidjeli smo tokom pandemije virusa korona, šta sve može 3D štampa. Jesmo li mi u Crnoj Gori postali svjesni tog potencijala? Pa mislim da sada definitivno jesmo. Ova kriza je također probudila solidarnost kod velikog broja ljudi u Crnoj Gori i u ovom dijelu 3D štampe mogu da kažem da, kao što sam rekao, veliki broj privatnih kompanija, manjih, srednjih i onih malo većih, zajedno sa kolegama sa elektrotehničkog fakulteta, recimo mašinskog fakulteta, kolegama iz glavnog grada Podgorice i jako puno drugih pojedinaca, smo jednim zajedničkim pristupom, pogotovo na početku, sve raspoložive resurse ljudske i one, kada govorimo o sirovinama koji su bili na lageru svih ovih partnera, sve smo ih iskoristili i donirali našem zdravstvenom sistemu. To je jako važno pomenuti. Tu ćemo pomenuti inovacijno-preduzetnički centar Tehnopolis iz Nikšića koji je iznio veliki teret u ovom procesu, tako da jedan široki dijapazon različitih partnera je radio zajedno, radio je vrlo efikasno i to nam je pokazalo da potencijali 3D štampe mogu biti korišćeni u različite svrhe i za različite potrebe našeg društva i mi ćemo se truditi da u narednom periodu, što je ovaj projekat jedan od definitivno naznaka neke dodatne buduće saradnje, da kreiramo neke nove proizvode za neke druge sektore gdje su potrebni i da Crna Gora bude jedan mali hub za 3D štampu. Da. Ko će sve raditi konkretno na ovom projektu? Na ovom projektu imamo tri partnera. Elektrotehnički fakultet je nosilac projekta, Naučno-tehnološki park Crne Gore i Klinički centar Crne Gore su nacionalni partneri i imamo univerzitet iz Brisela koji također ima jedno svoje lijepo, autentično, jedinstveno rješenje kada je u pitanju jedna 3D štampana maska. Fokus nam je bio da angažujemo što više mladih istraživača, tako da imamo jednog postdoktoranta, dva doktoranta i imamo dva magistranta. Otkud saradnja sa Univerzitetom iz Brisela? Sa Univerzitetom iz Brisela Elektrotehnički fakultet već je uspostavio saradnju kroz jedan COST projekat koji se naziva Wearable Robotics i sa njima već nekoliko godina sarađujemo, u kontaktu smo i kada smo vidjeli kako su oni napravili masku od ronilačke maske sa dodacima 3D štampe, kontaktirali smo ih da nam budu partneri na ovom projektu. Juče su i, da kažemo, otvoreni radovi na Naučno-tehnološkom parku. On će biti na poziciji koja je planirana da se ranije budu tri fakulteta. Kada očekujete da ćete početi i tamo sa radom? Pa evo, kao što ste rekli, juče je svečano otvoreni radovi na prvom Naučno-tehnološkom parku u Crnoj Gori, koje je svečano otvorio premijer Duško Marković. Ono što je činjenica jeste da se mi nadamo, s obzirom da su radovi počeli, da već su, ovako da kažem, zahuktavaju se, mi se nadamo da će svi rokovi ugovoreni biti ispoštovani i da ćemo mi krajem naredne godine se useliti u objekat Naučno-tehnološkog parka, koji će biti jedan definitivno od najsavremenijih objekata u Crnoj Gori. A ove maske i dizajn maske očekujemo kada? Imate li nešto? Očekujemo do kraja oktobra. Do kraja oktobra. Želimo vam puno uspjeha i hvala vam što ste izdvojili vrijeme za našu emisiju. Hvala vam. Hvala i vam.